Milice, u zemlji gdje je potpuno paralisana cijela intelektualna elita, koja se ne buni ni oko onoga što se konkretno njih tiče, a negdje i ta inteligencija je pozvana, evo recimo univerzitetski profesori, bilo bi idealno da smo čuli... Pa dobro, i profesori rade. Pa, ali mi... Ovo se odnosi i na njih, jeli? Mi vrlo rijetko čujemo univerzitetske profesore, čast izuzecima, da se bune, osim ako možda ponekad se nešto dotiče konkretno njihovih prava ili privilegija. Dakle, kako očekivati od radnika, bili oni organizovani u sindikatu ili ne bili organizovani u sindikatu, da naprave generalni štrajk. Dodatno i ovo, ne želim da manišem i ovaj dio prethodne priče, da Srbi su u Crnoj Gori jedino koji su spremni na neke proteste. Nije se pokazalo do sad da su to radili Crnogorci. Da li iz razloga što većinski glasaju Demokratsku partiju socijalista, opet čast izuzecima, Slavko, Marko, vi ste liberali, tako da se ne odnosi na Vazovića. Ali, uglavnom, glasaju Demokratsku partiju socijalista, članovi i glasači DPS-a uglavnom su uhljebljeni, dakle imaju svoje radno mjesto, mnogo više nego ovi koji glasuju, recimo, opozicione političke partije. Što je bitno tu još da se kaže da ogromne krađe koje su se dešavale u periodu za nama, dakle, poslednje tri decenije, doveli su do toga da danas imamo preko 3 milijarde, ako sam upravo, duga i imamo po nekim podacima 182.000, odnosno 184.000 zaposlenih, dok što je bitnije još kad govorimo o tome, odnosno penzione radnici, po podacima Poreske uprave. Da. To što si, cifra koju si naveo je monster. Monster, tačno. A ja više vjerujem podacima iz Poreske uprave zato što oni imaju jasniji pregled oko toga ko uplaćuje doprinose. Ta njihova cifra je za nekih 40.000 manje. Što će reći da otprilike imamo srazmjer radnik, penzioner 1-1. I tih 140.000, evo recimo da je 140.000, moramo da imamo na umu da među njima ima na desetine hiljada partijskih kadrova koji su, evo, konkretno znam i za televiziju Crna Gora, ne očekujem normalno da dobijem potvrdu, da ima ljudi koji su na spisku zaposlenih, ne dolaze na posao. Dakle, oni ne učestvuju u stvaranju nove dobiti, oni zauzimaju mjesto, odnosno odnose novac koji bi mogao da bude namijenjen za jednog inženjera, za jednog profesora, ljekara, radnika, majku ili dijete. Narod Crne Gore još ne shvata u kojoj smo svi zajedno situaciji.